Kada je tadašnji predsjednik Donald Trump 2020. potpisao sporazum između Sjedinjenih država Meksika i Kanade, farmer iz illinois David Iserman je to smatrao pozitivnim potezom za američku trgovinsku politiku. He gets a, you know, big for... To je bilo nešto što je trebalo učiniti i zato mu trebamo biti zahvalni jer je u tom polju bilo problema, kaže on. Ali najnovije Trumpove objave na društvenim mrežama kojima se predlažu carine na robu iz Kanade i Meksika prekršila bi stavke tog sporezuma i mogla bi utjecati na cijenu kukuruza i soje, proizvoda koje Sjedinjene države izvoze u te zemlje, a koji su ključni izvor prihoda za farmere poputi Sermana. Problem s tarifama je što to onda postaje uzajamno nadmudrivanje. Ako bismo uveli ovu vrstu sveobuhvatnih tarifa, mnogi naši trgovinski partneri bi nam se tada osvetili, smatra Kimberly Klausing, dodajući da se ni jedna bogata zemlja ne oslanja na tarife kao znatan izvor prihoda. Obrećajući se ekonomskom klubu u Čikagu tokom predsjedničke kampanje u oktobru, Trump je rekao zašto vjeruje da tarife pomažu američkoj ekonomiji. Prije svega to je za zaštitu kompanija koje imamo ovdje i onih novih koje će doći. I doći će do rasta kakvog do sada nismo vidjeli, rekao je Trump. U izvještaju iz juna 2024. nestranačka i neprofitna porezna fondacija pokazala je da su carine nametnute na proizvode vrijedne od prilike 380 milijardi dolara tokom prve Trumpove administracije koštala Amerikance oko 80 milijardi dolara novih poreza. Administracija predsjednika Joe Bidena je zadržala većinu tih tarifa i dodala oko 18 milijardi dolara novih carina na kinesku robu, uključujući poluprovodnike i električna vozila. Zajedno, Porezna fondacija navodi da su carine uvedene tokom posljednjih sedam godina smanjile bruto nacionalni dohodak za 0,2% i ukinule oko 140.000 radnih mjesta s punim radnim vremenom u Sjedinjenim državama. Tarife nisu konkurencka prednost za farmere iz Ilinoija ili američku poljoprivredu, smatra Ryan Whitehouse. Kina je 2019. iz osvete uvela carine na američki izvoz soje i okrenula se drugim dobavljačima. Ove godine kineski udio u uvozu soje iz Sjedinjenih država iznosi 18%, što je znatno manje u poređenju sa 40% iz 2016. godine, dok carinski podaci Kine pokazuju da je udio Brazila porastao na 76%. White House je zabrinut da će novi talas tarifa iz osvete naškoditi američkim poljoprivrednicima kukuruza i soje koji se već bore sa niskim cijenama. Ako pogledate praksu prošle Trumpove administracije, to je praksa koja izaziva određenu zabrinutost. Želimo da budemo sigurni da otvaramo ta tržišta, a ne da ih zatvaramo, kaže White House. We're have the biggest... Imaćemo najveći trgovinski deficit u poljoprivredi u dugo vremena, kaže Iserman. Zbog toga se on nada da se govor o novim tarifama neće pretočiti u dijelo koje bi moglo utjecati na njegove prihode.